I pozdrav svima, dobrodošli danas u malo opušteniji video. Danas ću vam pokazati kako da skinete Kali Linux na virtualnu mašinu. Dakle, prvo što treba da uradite je da odete na kali.org sajt. Zatim kad ste ušli na taj sajt idete na download dugme. Zatim tu ćemo otvoriti ovaj sajt Get Kali, bit će dole u deskripciji. Izabrat ćete Virtual Machines. Zatim ovdje birate da hoćete VMware ili VirtualBox. Mi ćemo danas raditi sa Oracleovim VirtualBoxom, tako da idete VirtualBox. Ovo će sad vam se skida, ovdje ima 3,7 GB, ja sam to već skinuo tako da neću dva put. Zatim otvorite virtualnu mašinu. Kad ste otvorili virtualnu mašinu, ovako bi to trebalo da izgleda. Inače nemojte da vas zabunjava moja ikonica, ja se malo poseravam. Idete Import Appliance, zatim kliknete u ovdje ikonicu ovaj kao file sa strelicom. Zatim idete, nađete taj file koji ste skinuli sa njihovog sajta, to je Kali Linux, ova koja verzija i tačka ova. Izaberete to i idete next. Sad ovdje se nalaze appliance settings, ja vam preporučujem da to ne dirate ništa ako mislite da vam radi mašina uopšte. Sem ako hoćete malo više RAM-a, jezgara, to sve zavisi od vas i od vašeg računara. Ovo je machine base folder, tu stavljate gdje želite da vam skine tu mašinu, znači gdje želite da imate fajlove te mašine. Ja ću to izabrati sad zato što je tutorial na ovom ovdje folderu. I kad ste to izabrali idete import. Idete agree. I on će sad krenuti ovdje da vam importuje, to sad sve zavisi od brzine vašeg računara. Ja ću sad da prekinem snimak i kad mi importuje vratit ću. Isto tako želim da vas napomenem da ne skidate starije verzije, pošto starije verzije logično starije isto sporije importuju. I da ne skidate verzije bilo kakve sa drugih sajtova, znači samo s njihovog sajta skidajte i to je to. Sad sačekajmo da se importuje. Evo ovako bi to trebalo da izgleda kad vam preuzme. Dakle, ovako da piše ovdje sa strane ove stvari. Sad, pre nego što pokrenete, idete desni klik na vašu mašinu, idete settings. I ukoliko imate ovakvu neku grešku, znači ovakvu, system motherboard page. Sad meni to, ja nemam tu grešku zašto sam popravio. Sad kako da vi popravite to? Idete na ovaj link koji će biti u deskripciji za VirtualBox wiki, uđite tu i skinete ovaj extension pack. Šta je extension pack? Extension pack je stvar za računare koji nemaju određene, da kažem tako, pakete koji su potrebni da bi virtualna mašina radila. Dakle, da bi to radilo za taj USB 2.0 i 3.0 trebali biste da skinete ovaj extension pack. Dakle, samo pritisnete ovdje i on će sad to da vam skine. Znači kako se to pokreće, pokrenete samo file, on će da vas pita nešto da instalirate, vi kliknete yes i on će instalirati, zatvorit će i trebalo bi da radi. Sad ukoliko i to ne radi, bit će tu na ekranu slika, trebalo bi da pokrenete u vašem BIOS-u Secure Boot i još par stvari, sve će to da bude tu na ekranu. Kad ste to uradili, onda provjerite opet da li imate grešku, greška se nalazi ovdje, ukoliko nemate idete start. I on će vam pokrenuti ovakav jedan prozor. Vi proširite prozor i ovako izgleda prvi put kad pokrećete Kali. On sad tu loaduje stvari. Ukoliko vidite neki error ovako na ovakvom jednom ekranu, evo sad se pojavio na sekund. Evo nas sad u sistemu smo, dakle osnovna username i šifra su Kali, vi to posle možete da menjate. Dakle kad ste to uradili, trebalo bi, evo nas u sistemu. Dakle, ovdje sad imam brdo stvarčica, vi to sami gledajte. Sad ukoliko želite da proširite ekran, to se nalazi u settingsima, sad ne znam tačno kako je na ovom.
ali u settingsima se nalazi tu, bukvalno kao na Windowsu kad menjate rezoluciju, ja to sad neću da radim. Pokrenut ćete ovaj terminal. E sad, prva stvar koju ćete uraditi je sudo apt update. Šta je to? To je onako update sistema da ne morate svaki put da skidate ono najnoviji, već da updateujete ovaj. Ovdje će vam tražiti šifru, ovdje ukucate Kali. E sad, ovdje izgleda kao da ja ne kucam, zapravo kucam, nego to je bug koji se tu nalazi. Idete enter i on će sad tu da odradi taj update. Evo ovako izgleda kad se updateuje. E sad, ukoliko želite da potpuno upgradeujete sve aplikacije, sve i da instalirate nove, ukucat ćete sudo apt upgrade. E, to će sada krene, znači to je 1 GB, ceo ovdje imate, znači Python, Ruby, znači bukvalno sve što vam treba. I onda će onda vas zapitati da li ste sigurni da želite, vi recite yes. I to je to, on će to da krene skidat, naravno ta instalacija će da traje duže u zavisnosti od vašeg kompjutera i interneta. I to je to, eto. Nadam se da se svidio ovaj klip, ako imate neki problem i dalje, pišite dole u komentarima, ja ću pokušati da vam pomognem. I to je to.